Na današnjoj redovnoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona predočena je informacija Ministarstva financija Tuzlanskog kantona o izvršenom budžetskom nadzoru po postupku inspekcijske kontrole obračuna visine i isplata plaća, naknada i ukupnih primanja rukovodećeg osoblja i menadžmenta u javnoj zdravstvenoj ustanovi Univerzitetski klinički centar Tuzla, te usklađenosti tih primanja sa ograničenjima utvrđenim važećim propisima za period od 1.1.2020. godine do 31.3.2021. godine. Ostvarujući misiju zaštite interesa građana Tuzlanskog kantona i zaštite upotrebe javnih budžetskih resursa, a shodno borbi protiv korupcije, koju smo, kao što znate, označili sa najvišim vrijednostnim pristupom ove vlade, vlada Tuzlanskog kantona se suočila sa nizom nepravilnosti, a u nekim slučajima i nezakonitosti u djelovanju javnih preduzeća i javnih ustanova. Budući da smo shodno tome pravili smjene i da smo od medija bili označeni kao vlada koja vrši nasilno kadroviranje, učinili smo da naši nalazi, temeljem kojih smo uradili ove promjene, budu detaljni i javno predstavljeni javnosti. Dakle, to je zadatak transparentnosti na koju smo se kao vlada obavezali. I sada, činjenica da tu transparentnost, tu javnost u slučaju UKC-a provodimo budžetskom kontrolom, odnosno nalazima budžetske inspekcije. Sada je pitanje, naravno, zašto to radimo, budući da praksa vlade nije da komentariše, odnosno da iznosi u javnost nalaze budžetske inspekcije, ali s obzirom da se radi o značaju ove ustanove, s obzirom da je i prošla vlada imala ovaj izvještaj sa sličnim nalazima o znatnom prekoračenju isplate ličnih primanja, što je već tada za prvi 7 mjeseci 2020. godine upućivalo na nepravilnosti i nezakonitosti, i da je menadžment UKC-a bio upozoren, a da je nastavio nepravilnosti, onda je naravno nužno, opet radi transparentnosti, radi, molim vas lijepo, polaganja računa građanima, iznijeti ovo u javnost. Mi smo na sjednici vlade negdje u martu mjesecu na osnovu izvještaja UKC-a Tuzla primijetili da su plate u 2020. godini uvećane za skoro 8 miliona maraka u odnosu na 2019. godinu, a da je broj izvršenih usluga išao i do 40% u pojedinim klinikama u minus, i naravno tu disproporciju smo zaključkom vlade željeli na neki način preispitati, da budžetska inspekcija ispita ove navode. Period koji se obuhvata bio je 1.1.31.3. Menadžment, što se tiče menadžmenta, napominjem ovdje da je plata direktora zakonom definisana da bude potpuno ista kao što je plata premijera. To nije bio slučaj na UKC-u u ovom periodu 1.1.2020, 31.3.2021. godine, nego isplaćivana veća plata i oko 32.000 KM-ova neto plate isplaćeno više u odnosu na ono što je zakonom propisano. Što se tiče plata pomoćnika direktora, moram naglasiti da one idu i preko 7, da su one išle i preko 7.000 KM-ova u ovom posmatranom periodu sa raznim dodacima koje se davale na platu u toku ovog posmatranog perioda. Što se tiče prekovremeni sati, također uočena nepravilnost, davano je od 500 pa sve do preko 1000
radnih sati prekovremenog rada, počevši od direktora, a tako i prenoseći to na pomoćnike direktora u posmatranom periodu, što je također suprotno zakonu. Kada se govori o naknadama za prevoz sa posla i na posao, također suočene nepravilnosti da se isplaćivao prevoz i onim poslenicima koji su bili udaljeni manje od 2 km od ustanove u kojem rade. Ovdje posebno napominjem činjenicu da je prosječna plata na UKC-u u ovom periodu bila od 1600 KM-ova do skoro 2100 KM-ova po jednom uposlenu, ovdje govorimo o svim uposlenicima UKC-a, i da je na ove prosječne plate, odnosno na plate svih uposlenika UKC-a isplaćivana je stimulacija. Naravno, stimulacija i treba da postoji, ali ona se kretala od 10 pa sve do 50% za uposlenike, i ono što je uočeno kroz ovaj da nisu jednakopravno dijeljene stimulacije uposlenicima UKC-a, odnosno ljekarima koji su radili na UKC-u u ovom periodu. Budžetski inspektori su zapisnikom predložili određene mjere kojima će se korigovati određene nepravilnosti, a postupanje po potpisanom inspekcijskom zapisniku je u toku. Očekujemo da nas subjekt nadzora obavijesti o poduzetim mjerama. Nakon kontrole realizacije mjera od strane subjekta nadzora, Ministarstvo financija će kao nadležni organ na osnovu člana 13. uredbe o budžetskom nadzoru FBH u skladu sa zakonom i drugim propisama preduzeti sljedeće mjere: nadležnom sudu podnijeti prekršajnu prijavu za nepravilnosti, a za nezakonitosti izvještaj nadležnom tužilaštvu, gdje će se nadležni organi ocijeniti da li postoji elemenata neke odgovornosti. Vlada je zaključila sljedeće stvari. Prima se na znanje informacija Ministarstva financija o izvršenom budžetskom nadzoru po postupku inspekcije kontrole obračuna visine isplate plata, naknada i ukupnih primanja rukovodećeg osoblja i menadžmenta IZ UKC Tuzla, te usklađenost tih primanja sa ograničenjem utvrđenim važećim propisima za period 1.1.20. i 31.3.2021. godine. Pod dva, zadužuje se menadžment i upravni odbor IZ UKC Tuzla da analizira postojeće akte o utvrđivanju plaće direktora IZ UKC Tuzla i po potrebi predloži i donese nove i usklađene sa preporukama i zapisnika o obavljenom budžetskom nadzoru. Pod tri, zadužuje se menadžment i upravni odbor IZ UKC Tuzla da analizira postojeće akte o utvrđivanju plaće pomoćnika direktora IZ UKC Tuzla i po potrebi predloži i donese nove i usklađene sa preporukama i zapisnika o obavljenom budžetskom nadzoru. Pod četiri, zadužuje se menadžment i upravni odbor IZ UKC Tuzla da analizira postojeće akte IZ UKC Tuzla i po potrebi predloži i donese nove akte o internim procedurama u postupcima obračuna isplate plata i naknade dodataka na platu. Pod pet, zadužuje se menadžment i upravni odbor IZ UKC Tuzla da analizira preporuke i informacije iz tačke 1 ovog zaključka i poduzme aktivnosti na realizaciji istih. I pod šest, informacije iz tačke 1 će se proslijediti Skupštini Tuzlanskog kantona na upoznavanje. Slijedi slična kontrolisanja. A čim budemo imali prve rezultate, dakle sljedećeg javnog preduzeća, imat ćete i na uvid. Ali niko neće moći ostati bez te kontrole.